Konkurs za dodelu 900 subvencija za kupovinu bicikala u Novom Sadu u drugom krugu ovog projekta grada raspisalo je Udruženje Novosadski ekološki centar. Subvencija po biciklu iznosi 10.000 dinara, a bit će ukupno podeljeno 9 miliona dinara. Uslovi za prijavu na konkurs isti su kao i u prvom krugu. Novac može dobiti samo jedna osoba iz domaćinstva pod uslovom da u prethodne tri godine već nije dobila takva sredstva, te da je državljanin Srbije sa prebivalištem u Novom Sadu. Sugrađani se mogu prijaviti preko sajta Gradske uprave za zaštitu životne sredine enviro-novi-sad.rs i na sajtu vozibicikl.rs od podneva 20. avgusta do podneva 23. avgusta. Na ovim sajtovima nalaze se sve potrebne informacije vezane za dobijanje subvencije. Biće primljeno 1100 prijava, a svi koji do tada uspeju da se prijave, posle toga će morati da dostave fotokopiju ili očitanu ličnu kartu sa adresom u kulturnu stanicu Ećšegu Antona Čehova 4 ili da pošalju mail na info@vozibicikl.rs. Rang lista prvih 900 prijavljenih biće objavljena 5 dana nakon isteka roka za prijavu. Novosađani koji prođu na rang listi imaće 15 dana da donesu na uvid ličnu kartu, obrazac izjave o članovima domaćinstva, saglasnost o obradi podataka o ličnosti, dokaz o otvorenom dinarskom računu i dokaz o kupovini novog bicikla obavljeno je nakon objavljivanja rang liste. Podsjetimo da je u prvoj turi, u kojoj je iz budžeta grada bilo izdvojeno 8 miliona dinara, pristiglo više od 7.000 prijava, a da su preko Novosadske biciklističke inicijative potpisana 702 ugovora za subvencionisanje kupovine novog bicikla.